Marina Plakalović ušla je u svijet modelinga sa 11 godina. Na internetu je pronašla prijavu za modele ABC agencije, poslala fotografije i postala manekenka. Kako kaže, nije ni sanjala da bi taj hobi nekada mogao postati profesija. Postala je profesionalna sam i 16 godina kada sam prvi put otišla na takmičenje za Miss Fashion TV na Kipar i od tada sam malo se više angažovala što se tiče inostranstva. Posle sam putovala, išla sam u Berlin, Milano, ponovo sam išla na Kipar. Tako da sad je Kina bila na redu. Finale takmičenja World Supermodel u Chengdu u Kini je nešto što će Marina uvijek pamtiti. To je za nju prvo veliko takmičenje, a uspjela se izboriti za titulu druge pratilje. Moja jedna od boljih drugarica, ona je također manekenka i nju sam upoznala na Kipru na takmičenju, tada smo se zbližile. Međutim, ona je bila prošle godine na ovom takmičenju i pitala me bi se ja prijavila ove godine. Ja sam rekla zašto da ne. I ona je poslala moje slike i tako da sam ušla u taj uži krug takmičarki, izabrali su me i tako otišla sam u Kinu, u Chengdu. I takmičenje, moram da priznam, bilo je strašno naporno, nismo imali čak vremena ni za spavanje, kamo za nešto drugo, ali ponovo evo trud se isplatio. Posao u kojem joj najveću podršku pružaju roditelji i uži krug prijatelja sa sobom nosi mnoga putovanja. Upoznala je nove ljude, gradove, kulture, ali svijet modelinga ima i svoje loše strane. To je prilično i naporno. Mnogi ljudi misle da je ovo veoma lako, malo izađeš, pročitaš, slikaš se, ali ponekad stvarno zna da bude naporno. Po čitav dan snimanja, zavisno nekad na višim temperaturama, nekim na nižim, ali mi moramo uvijek da budemo vesele, kako god mi unutra bile. Uvijek moramo da budemo spremne na različite izazove. Marina se u Kinu vraća 29. jula kada će joj biti uručena lenta, kruna i nagrada, ali sa narednim projektima neće žuriti. Osnovni cilj joj je, prije svega, da nakon srednje škole upiše pravni fakultet u Istočnom Sarajevu.